Кюти као створен за макси забаву. У МТЛ-у за само 9,90 евра месечно уз сјајни Samsung Galaxy A05s добијате 100 гигабајта за друштвене мреже и још 100 гигабајта за чување података и слика. Да мама и тата буду сигурни, ту е сервис Сигуранет. МТЛ, пријатељ ваше породице. Uvaženi gledalci, dobro večer, dobrodošli u novo izdanje emisije Arena. Večeras će također biti ono što bi se reklo za svakoga ponešto. Biće aktualnosti iz košarke, rukometa, futsala, ali na samom početku govorit ćemo o paraolimpijskim sportovima, tačnije o golbalu. Naime, golbal klub Nikšić minulog vikenda je na turniru u Berlinu, dakle bi riječ o kvalifikacionom turniru Lige šampiona, osvojio prvo mjesto i plasirao se na završni turnir. Tim povodom moji i vaši večerašnji gosti su trener Nikola Čurović i član ovog kluba Marko Nikolić. Dobro večer i dobrodošli, prije svega čestitke na ovom sjajnom rezultatu. Dobro večer, hvala na pozivu. Pa evo, Marko, da li ne možeš reći kakvi su utisci nakon osvajanja ovog turnira? Vi ste došli, ajde kažemo, kao favoriti, ali trebalo je to opravdati na terenu, ono što bi se reklo. Tako je, pa najteže je opravdati to na samom terenu. Utisci su, mogu slobodno da kažem, fenomenalni, obzirom da je tek, tako reći, početak same sezone i da smo tek počeli sa nekim jačim pripremama za evropsko prvenstvo i za ovaj finalni turnir Lige šampiona. Mogu slobodno da kažem da smo veoma zadovoljni kako smo to odigrali tamo, kako smo se fokusirali na samu igru, kako smo odradili taj dio zadatka po koji smo pošli da odemo i da ostvarimo taj sami cilj. Tako da, kao što ste rekli, utisci su fenomenalni, utisci su dobri i najteže je bilo opravdati to na terenu. To smo svakako i uspjeli i sada nas čekaju drugi turniri kojima moramo opravdati naše očekivanja i sigurno očekivanja javnosti koji nisu ni malo mali. Da li ste tempirali specijalnu formu konkretno za ovaj turnir? Pa nijesmo. Imamo mnogo jačih turnira koje nas očekuju ove godine, kao što su Evropsko prvenstvo B divizije i završnica Lige šampiona u Belgiji, tako da nijesmo. Puni gaz udarili, ono što se kaže, trenirali smo dosta dobro, naporno, ali nijesmo radili konkretno neke bazične pripreme kako bi se konkretno spremili za ovaj turnir. Nikola, da li nam možete reći kakav je bio sami put do ovog osvajanja turnira? Pretpostavljam, tu je bilo, dakle, ako se ne varam, i grupna faza i u svakom slučaju je bilo i dosta mečeva. Pa tako je, kad kažemo Liga šampiona, znamo na što se misli, da su to šampioni svojih država. U ovom slučaju to su šampioni i vice šampioni država. Mi smo bili u grupi B gdje smo igrali sa šampionom Francuske, šampionom Njemačke, Francuske, jednim vice šampionom ekipom All Stara iz Newcastle koji je engleski tim i mogu da kažem da smo odigrali jedan sasvim solidan turnir, da kažem relativno lako sa 4 pobjede s 4 meča završili prvi u grupi da bi, pošto je sistem takmičenja da prvi iz A i prvi iz B grupe igraju međusobno za to prvo mjesto, ukrstili koplje sa vice šampionom Njemačke, to je Berlin koji je bio prvi suprotnoj grupi, da kaže relativno lako, već 3 minuta do kraja poluvremena imali smo i 8 golova prednosti, tako da smo imali prostor i da svim igračima damo šansu, ali u suštini moram biti zadovoljan i ovim turnirom i da pomenem turnir koji se igrao vikend ranije, to je nastup sa golbal reprezentacijom Crne Gore. Znamo da su članovi golbal kluba Nikšić ujedno i članovi reprezentacije, gdje smo, moram da napomenem, učestvovali u turniru gdje je bilo 14 reprezentacija, od toga čak 6 koji su obezbijedili plasma na paralimpijskim igrama ove godine u Parizu, tako da dovoljno govori u prilog činjenici kojeg je kvaliteta bio taj turnir i da napomenem dvije naše sjajne pobjede, prije svega protiv Irana koji je višestruki učesnik paralimpijskih igara već godinama unazad, jedna od top 10 reprezentacija na svijetu, a posebno, mogu slobodno kažem, senzacija i utisak cijelog turnira, to je naša pobjeda protiv aktuelnog svjetskog šampiona i dvostrukog uzastopnog paralimpijskog pobjednika i svjetski broj 1, to je reprezentacija Brazila gdje smo odigrali jedan, mogu slobodno kažem, nevjerovatan meč, možda i najbolji meč reprezentacije Crne Gore i da kažem sve ostavili bez teksta i zahvaljujući ta dva turnira kad se sve sabere moram biti zadovoljen. U svakom slučaju lijepo je čuti dakle da naša reprezentacija i vaš tim naravno dakle da ostavlja odličan utisak i da pravi takve neke rezultati, možda najavljuje i neke još veće visine koje ćete dostići u narednom nekom periodu. Pa tako je, to su stvari koje nam daju za pravo da se nadamo da možemo da ostvarimo naše ciljeve, pokazali smo da ova ekipa posjeduje ogroman potencijal. Stvarno moram kažem da naporno i vrijedno radimo, što je dobra stvar, postoji tu još prostora za napredak,
jer koliko mogu da vidim da su određene ekipe koje su u vrhu evropskog i svjetskog golbala dostigle svoj zenit i limit, tako da je to naša šansa da nekim napretkom dođemo do ostvarenja naših ciljeva, to je prije svega evropska medalja koja bi nam otvorila put ka svjetskom prvenstvu, pa ako Bog da možda i neđe da se nađemo na paralimpijskim igrama. Nadamo svakako da će doći do toga. Marko, pomenuo se, dakle, taj završni turnir finalni Lige šampiona da će biti u Belgiji, tu vas opet čekaju ipak ozbiljni rivali nego što je bio slučaj kada je u pitanju ovaj kvalifikacioni. Tako je, turnir se igrao 27. juna do 1. jula u Blankenbergu, jednom gradu u Belgiji, znači završnica Lige šampiona, top 8, 8 najboljih ekipa Evrope. Tu smo se plasirali, znači, mi, ekipa Njemačka Čemnicer, ekipa Berlina koja je igrala finale sa nama, također dva puta prvak Lige šampiona iz 2021. i iz 2022. godine, odnosno iz 2022. i 2023. godine, to je ekipa Šaltinisa, domaćin, belgijska ekipa Nordze. Tu imamo i tri ekipe koji su se plasirale iz kvalifikacionog turnira u Krakovu. To su ekipe Hansa Roštoka, ekipa Brisela i treća ekipa je Old Powera, to je ekipa iz prvak Finske. Tako da tih osam ekipa će nastupiti na završnom turniru Lige šampiona. Kao što rekao ste, to je dosta, ajde da kažemo, kvalitetniji turnir, dosta ozbiljniji turnir, ekipe su mnogo jače, mnogo bolje, ali svakako da tražimo i tu šansu da dođemo do same završnice, jer top 8 nas je trenutno zadovoljio, što ne znači da će nas zadovoljiti u krajem juna, nego da ćemo pokušati da, pa mogu slobodno evo i sad da kažem, da igramo opet neko finale Lige šampiona. Nadamo se svakako da će doći do toga. Nikola, da kažemo, dakle, ovo nije prvi put da ste vi se plasirali u samu završnicu, bilo je tako i prošle godine. Međutim, tada forma nekako možda nije bila najbolja na samom tom završnom dijelu. Tako je, ovo je već treći put uzastopno. Golbal Nikšić obezbjeđuje učešće na finalnom turniru Lige šampiona. Da podsjetim, to je turnir koji okuplja 8 najboljih klubova u Evropi. Kao debitanti prije 3 godine pojavili smo se također kroz kvalifikacioni turnir. Jedno kolo je bilo u Nikšiću, jedno kolo je bilo u Pragu gdje smo izborili prvo mjesto i kao jedni od nosioca grupa odigrali jedan fantastičan turnir, plasirali se do finala, izbacili velike favorite tada, izgubili taj finalni meč od tada aktuelnog šampiona Evrope, ekipa litvanskog Šaltinisa. Znamo da je Litvanija godinama unazad u top 3 što se tiče golbala u svijetu, tako da smo već te prve godine pokazali jedan ozbiljan kvalitet i potencijal. Naredne godine također kroz kvalifikacijono kolo u francuskom Lyonu smo obezbijedili nastup na finalnom turniru u Litvaniji, međutim zbog, da kažem, manjih problema i zbog povreda, Marko i njegov brat Nikola nisu bili spremni, nisu bili u trenažnom procesu, tako da smo te godine, da kažem, podbacili zbog tih stvari, završili na 8. mjestu. Sada opet, evo, treća godina, opet kvalifikacioni turnir uspješno odrađen. Ja se nadam da će forma do tada biti na zavidnom nivou, jer dolazi posle evropskog prvenstva B divizije gdje igramo u Italiji. Da napomenem da je ta B divizija jedan splet nesrećnih okolnosti, jer znate da smo prošle godine bili domaćini kad je bilo evropsko prvenstvo A divizije u Podgorici, gdje se desila jedna neugodna povreda našeg najboljeg strijelca Nikole Nikolića, gdje smo počeli ovako furiozno evropsko prvenstvo, pobijedili na startu evropskog šampiona reprezentaciju Ukrajine, da bi posle te povrede onako moralno i psihički pali, nismo imali snage da se uzdignemo, tako da smo sada u B diviziji, ali ja sam sasvim siguran da ćemo se spremiti, da ćemo spremno dočekati to evropsko prvenstvo i smatram da kvalitetom odskačemo od svih reprezentacija koje su trenutno tamo, tako da se ja nadam da će tada forma biti mnogo bolja i da ćemo ove godine pretendovati možda i za naslov šampiona Evrope. U svakom slučaju, Nikšića i Crna Gora nemaju, dakle, drugih nekih klubova, dakle, da mogu da se pohvale time da su među 8 najboljih u Evropi. Tako, ono što je fascinantno, to moram da kažem, da znate da Golbal ekipa broji 6 članova. Da mi nemamo ni 6 članova, nego imamo 5 članova, to je 5 registrovanih igrača koji nastupaju za Golbal klub Nikšić i za reprezentaciju Crne Gore. Dok ostale reprezentacije, mnogoljudne zemlje, da ne pominjem sad i Njemačku i Francusku i Brazil i sve ostale koje imaju i po 2 do 3 lige svoje, imaju, to su ogromni sistemi, razvijena infrastruktura, ogromni finansijski benefiti sa svih strana, tako da je
fascinantno da mi sa malom bazom možemo da uopšte dođemo do nivoa da igramo s njima, ne da se ravnopravno nosimo, tako da moram da napomenem da ova ekipa funkcioniše zahvaljujući jednom entuzijazmu, jednoj volji, jednoj želji. Mislim da svi to radimo iskreno od srca i da su rezultati zahvaljujući tome najprije tu gdje su. Pa nadamo se da će neko to je prepoznati, možda i pomoći vam da imate još bolje uslove i za trening i sve te neke stvari, iz prostog razloga što je opomenuli smo kakvi su rezultati. Dakle, biti među osam u Evropi je samim tim, dakle, u bilo kom sportu fascinantno, a samim tim je, što ste vi pomenuli, koliko je mala baza i da nemate dovoljno čak ni igrača. Tako je. Da kažemo, dakle, i to, golbal je jedini, ako se ne varam, paraolimpijski sport koji nema svoj pandan u olimpijskom, dakle, ovom sportu. Specifičnost je, dakle, i ta što se igra, dakle, sa jednom specifičnom loptom, ali više detalja, Marko, da li ti možeš reći o svemu tome? Mogu, igra se, znači, sa zvučnom loptom, svi igrači su ravnopravni u polju, zato što svi imamo neprovidne naočare i oni igrači koji imaju dijelimično oštećenje vida i oni igrači koji imaju potpuno oštećenje vida su svakako ravnopravni na samom terenu. Igra se, znači, 3-3, tri igrača su na jednoj strani, tri igrača su na drugoj strani, napad traje 10 sekundi, cijela utakmica traje 2 puta po 12 minuta, znači ukupno 24 minuta efektivne igre, znači efektivna igra, kad lopta izađe van granica terena, kad bude block out, kad je out, kad su ti svi prekiti, vrijeme se zaustavlja, tako da utakmica zna da se oduži na 45-50 minuta. Znači svi imamo te neke, da kažemo, štitnike za koljena, za laktove, za genitalije, jer malo je, da kažemo, grublji sport iz razloga što lopta je malo teža, lopta je kilogram i 250 i pri inerciji samoj šuta zna da dođe do velikog ubrzanja same lopte i vidjeli ste kako mi to branimo, lijevo, desno, bukvalno iz nekog polu. Može nekada doći do pogrešne procjene i tako da je, se desi do zakašnje reakcije i može da bude čak nekih nezgodnih i udaraca i u glavi i u nekim određenim dijelovima tijela, tako da sve u svemu malo je, da kažemo tako, grublji sport, ali u suštini baš lijep i autentičan sport i sigurno da, evo, pozivam ovom prilikom sve naše mlade sugrađane koji žele da se oprobaju u samom golbalu, bez obzira da li imaju oštećenje vida ili nemaju oštećenje vida, pozivam ih ovim putem da dođu sa osnovnoj školi Olga Golović i da pokušaju da odigraju jednu, možemo reći tako, neku revijalnu utakmicu s nama. Pozivam i studente fakulteta za DIF da dođu, da nas se priključe, da vide, da malo popularizujemo sami sport kako u Nikšiću, tako i u Crnoj Gori i da svi mi nekako to dignemo na jedan viši nivo. Meni samo ostaje da vam se zahvalim što ste bili gosti naše emisije i da vam poželim puno sreće u narednim akcijama, kako na B prvenstvu, dakle, Evrope, tako i na završnom turniru Lige šampiona, da ostvarite naravno ponovno plasman u A diviziju, a da se vratite, nadamo se, sa zlatom sa ovog završnog turnira. Tako je, hvala na pozivu, ja se nadam da ćemo sljedeći put doći nekom još ljepšom povodom, kad budemo učesnici A divizije. Ali o tom potom vidjet ćemo. Hvala vam što pratite naše redovne aktivnosti, što nas ovako i podržavate medijski i to nam dosta znači i kao nama, igračima i treneru i svoj logistici i organizaciji kako golba kluba Nikšić, tako i golba reprezentacije Crne Gore i hvala puno. Kao što sam rekao, nema mnogo sportova gdje se možemo pohvaliti, dakle, da smo među osam u Evropi, tako da hvala vam još jednom i puno sreće. Hvala. Mi sada, uvaženi gledalci, prelazimo na košarkaške aktuelnosti. Košarkaši Sutjeske plasirali su play-off ABA 2 lige, pa da vidimo kakvi su utisci. Evo, prije svega čestitke na plasmanu u play-off. Težak balon za vas, imali ste kadrovskih problema, međutim cilj je na kraju ostvaren, dvije zaista dobre pobjede u ta prva dva, dakle, meča. Kasnije sa borcem duel dvije ekipe, ovako sa kadrovskim problemima, gdje nije išlo možda sve kako ste planirali, ali u svakom slučaju izboren play-off. Tako je, hvala na čestitkama. Imali smo taj zadnji balon pod moranjem. Znali smo unaprijed da moramo dobijemo minimum dvije utakmice. Pa smo akcije nastavili na tu prvu protiv Heliosa i tako imali smo 3-4 dana da je spremimo, što je rezultiralo ubjedljivom pobjedom. Na kraju se to ispostavilo da smo mogli čak od borca da izgubimo 21 razlike da bi prošli dalje u play-off. Cilj je ispunjen, vlada veliko zadovoljstvo
što se tiče igrača i stručnog štaba. Teška sezona što se tiče ABA lige, nikad neizvjesnija, nikad bolja. Enormno veliki budžeti kod nekih ekipa, što je jako čudno za ovaj rang takmičenja. Vidimo gdje igrači iz ABA 1 lige prelaze u ABA 2 ligu, znači više smo nego zadovoljni ostvarenim rezultatom. Slijedi dakle play-off, te dvije utakmice sa Vojvodinom, kako su tu neka očekivanja? Tako je, Vojvodina je sigurno favorit u ovom momentu. I zbog rostera i zbog nekih stvari koje prate tu ekipu ove sezone. Znači, upravo sam o njima i pričao, to je ekipa koja ima enormno veliki budžet za ovaj rang takmičenja, međutim nismo bez šansi. Ja se nadam da ćemo biti kompletni za taj duel. Na kraju krajeva daćemo sve od sebe da skupo prodajemo kožu. Specifično, dakle, to što se igraju samo dvije utakmice i gleda se, dakle, ta razlika na kraju? Jeste, ali to je bolje od ovog sistema koji je bio ranije. Barem ćemo imati šansu posle 4-5 sezona da odigramo jednu utakmicu u Nikšiću, jer je, istina da budem dosadilo, je 5 godina samo gostujem. Znači, zadovoljstvo mi, ja nadam se da će i publika odgovoriti na pravi način. Ovim ih putem pozivam da napunimo salu i da pokažemo kako se navija u Nikšiću. Upravo to je nikšićka publika praktično i zaboravila kako izgleda utakmica ABA 2 lige prije onog korone, čini mi se posljednji put da je mogla da vas gleda ovdje tako u dvorani je, sportskog centra. Tako je, ovo me sad vraća u one momente kad sam ja nastupao za Ibon, onaj, kada je bilo stalno puna sala. Nadam se da smo sad, evo tu je i Zoran Marović i ja iz te generacije koja je punila ove dvorane. Nadam se da ćemo i ovoga puta sa ove druge strane napuniti dvoranu i da Nikšić pokaže kakav je domaćin i kako ima kvalitetnu publiku. Pa, Sutiska je inače bila prepoznata, dakle, u tim ranijim, dakle, sezonama kao ona nezgodna domaćinska ekipa. Niko se ovdje nije da igra u sportskom centru. Pa tako je, znači teško igrati u Nikšiću, ogroman je pritisak, ljudi koji poznaju košarku. Sigurno da neće biti lako bilo koji protivnik da dođe da igra protiv nas u našoj dvorani. Evo da se osvrnemo kratko i na domaći šampionat, tu ste dakle prebrinuli sve brige oko plasmana, dakle, za narednu sezonu, ali u svakom slučaju tu će biti prilika do kraja da se razigraju neki igrači. Pa ne bih rekao baš da je tako, imamo još 8 kola do kraja. Sutra igraju Teodo i Podgorica, tu će se definisati ko od te dvije ekipe ide na 4 poraza. Imamo prava na 1-2 kiksa do kraja sezone, ali bit ćemo skoncentrisani i daćemo sve od sebe da maksimalno odigramo naše prvenstvo do kraja. Prelazimo na rukomet. Na dešavanju 16. kolu prve ženske rukometne lige, Nikšić je na svom terenu poražen od ZT 27-20. ZT je opravdala ulogu favorita i slavila bez većih problema. Obje ekipe veoma loše su ušle u meč, a na prvi gol čekalo se sve do 6. minuta kada su Zećanke konačno probile led. Šuteri su od tog trenutka krenuli mnogo bolje, pa je rezultat nakon 15 minuta bio 7-5 u korist gostujućeg tima. Zeta je kontrolisala dešavanja na terenu, a veliki broj grešaka domaćih rukometašica iskoristila je da na poluvremenu ima lijepu prednost, 14-9. Sjajno je Nikšić otvorio drugi dio meča i sa 4 vezana gola u potpunosti se vratio u igru. Ipak nije se dugo čekalo na odgovor Zete, koja je u 45. minutu imala vodstvo 19-15. Do kraja duela gošće su odigrali sjajno i stigle da upišu sigurnu pobjedu, 27-20. Prišli smo na taj jedan gol za ostatka, ekipa odlučujući tim trenucima nije iskoristila šanse, 100%, promašaj, kontre, koraci, predate lopte u ruke igračima, totalno pad ekipe, pad fizički, nimalo žara borbe, tu kad imaš već jedan razlik je treba da daš neki maksimum, da izgaraš već kad preokreneš, to je drugačije. Psihološki onda ekipa je druga u problemu, a mi treba da rastemo, a u stvari desio se kontraefekt. Totalno ekipa pala u drugom dijelu. Najefikasnija igračica na meču bila je Ceklić iz Zete, koja je postigla 16 golova, dok se u domaćoj ekipi istakla Terzić sa 9. I dalje govorimo o rukometu, ovoga puta o drugoj ligi za rukometašice. Na programu je minulog vikenda bilo 12. kolo u kom je Trebjesa u derbiju savladala Budućnost 3, 27-24. Zaslužan trijumf Trebjese u derbiju druge lige. Počelo izjednačeno, nakon 5 minuta bilo je 2-2, međutim domaća ekipa se brzo odlijepila na 6-3, a potom i na 9-3. Do odlaska na odmor, tim Miloša Perovića uspije da održi stečenu razliku, koja bi možda bila i veća, da nije bilo nekih diskutabilnih sudijskih odluka. Sve u svemu, tvrdo poluvrijeme sa ne previše golova, 15-11.
Izjednačena igra viđena je u uvodnim minutima drugog dijela, izgledala u određenim trenucima da budućnost 3 može da uhvati priključak, ali bi uvijek Trebjesa dodala gas i pobjegla na sigurnu razliku. Najbolje to ilustruje situacija 10 minuta prije kraja. Gostujuća ekipa je uspjela da smanji na 22-20, međutim, dva brza gola Anđeline Orbović riješila su praktično pitanje pobjednika. Konačan rezultat bio je 27-24. Mislim da smo puno veća ekipa, znači od budućnosti, kažem neke tehničke greške koje se moraju rešavati sami, znači zicer, ali sve u svemu odlična znači pobjeda. Utakmicu smo se kontrolisali od prvog do posljednje znači minuta i mislim da je ova pobjeda znači apsolutno znači zaslužena. Čestitke svim znači igračicama, s ovom utakmicom smo i matematički osvojili znači titulu, tako da možemo biti ponosni na svaku znači u njih. Šta slijedi dalje? Sad slijedi još imamo što znači 3 utakmice znači do kraja. Gledat ćemo dobro da se igravamo kroz te znači utakmice i da na kraju znači slavimo i da ostanemo neporaženi ove sezone. Trebjesu su do pobjede vodili Orbovica 9 i Gezovica 7 golova. U ekipi Budućnost 3 Knežević i Jovanović imale su po 4 pogotka. Nakon rukometa futsal u 24. kolu prve futsal lige, Nikšić je poražen od ekipe Kataro 12-3. Težak poraz ekipe Nikšića u duelu sa Katarom. Prvo poluvrijeme je najjednostavnije opisati time da je Nikšić napadao, a Kataro stvarao šanse i davao golove. 3 lopte su završile u mreži domaćeg tima, 2 puta strijelac je bio Nikolić, jednom Babović. Uspjeli ipak domaća ekipa u samom finišu preko Čolovića da smanji na 3-1. Bilo je to nedovoljno jer su Nikolić i Babović još po jednom pogodili u uvodnim minutima drugog dijela i to će se ispostaviti kao nedostižna razlika. Smanjio je Nikšić preko Agramovića na 2-5, ali je potom uslijedila furiozna serija Katara za 2-9, dok je konačan rezultat bio 3-12. Mi iskoristimo svoje šanse, kod 0-0 dva puta idemo 3-1 i 2-1 na golmana, ne koristimo šanse. Naravno slijedi kazna i na kraj završavamo, mislim, debakl koji nismo ni zaslužili, ali svaka čast ekipi Katara na pobjedi. Kako su dalje šanse za play-off? Pa tu smo, neka borba i dalje postoji meč po meč, pa vidjet ćemo šta Bog da, idemo do kraja. U svakom slučaju reklo bi se ove sezone da ovako oscilirate, imate nekih zaista odličnih predstava, a nekad naleti neka ovakva utakmica. Čini nam fali jedan igrač, to je problem kod nas. Imamo igrača koji su baš u godinama, koji ne mogu i nisu u treningu i to je to. U narednom 25. kolu prve futsal lige, Nikšić će u dvorani sportskog centra igrati s ekipom Bajo Pivljanin. I dalje govorimo o futsalu, tačnije isto o prvoligaškom takmičenju, također dakle u 24. kolu. Onogošt je na svom terenu poražen od ekipe Bajo Pivljanin 4-1. Derbi je opravdao očekivanja, po svemu viđeno zaslužena pobjeda gostujućeg tima. Na samom početku meča Onogošt je silovito krenuo ka golu protivnika. U 6. minutu zasluženo vođstvo domaćinu donio je Miloš Koprivica. Već u sljedećem napadu uzvratio je Bajo Pivljanin, prva prilika nakon prekida i poravnanje preko Davidovića. Postignuti gol ohrabrio je goste koji su se polako oslobodili pritiska i počeli sve više da prijete. Nedugo zatim uslijedio je potpuni preokret. Pravu majstoriju izveo je Vuković koji je lob udarcem savladao nemoćnog golmana Onogošta. Tim iz Plužina preuzeo je kontrolu, ređale su se šanse ispred gola domaćina prije nego što je Novica Ćalasan uvećao na 3-1. Mogao je Onogošta da smanji za ostatak da je Puletić pogodio iz penala, ali se rezultat do poluvremena nije mijenjao. U drugom dijelu meča viđena je potpuno drugačija slika, bez puno pravih prilika i sa mnogo grubih startova. Onogošt je imao posjed, dok je Bajo Pivljanin opasno prijetio iz kontranapada. Takva igra se isplatila gostima koji su drugim golom Vukovića otišli na 4-1. Na 5 minuta do kraja domaćin je probao sa igračem umjesto golmana, ali je rezultat ostao isti. Malo je možda na početku bila igra, pribojavali smo se, nismo htjeli da probamo i to, ali vremenom oslobodili smo se i stvarali smo šanse i mislim da smo zasluženo pobjedili. Svakako bitna pobjeda za sticanje samopouzdanja za nastavak prvenstva. Tako je, mi smo povezali niz pobjeda i idemo ka vrhu tabele i što bolje do kraja. Dobro je teklo, međutim primili smo lako gol iz prekida, da neshvatljiv pad u igri. Međutim, eto tako, derbi su, nikad se ne zna šta donosi utakmice, tako da u ovoj utakmici Bajo Pivljanin pokazao više i zaslužen pobjedi. Nakon ovog kola Onogošt se nalazi na 4. poziciji na tabeli sa 45 osvojenih bodova. Ovim prilogom kolege Ivana Ročinovića završavamo večerašnje druženje. Hvala na pažnji i ostanite naravno s program televizije Nikšić. Vrijeme je da uhvatiš savršen trenutak i uživaš u proljeću koje dolazi sa tebi dragim ljudima. Odaberi jedan od prestižnih smartphone uređaja po izuzetnim cijenama.
uz još povoljniju pretplatu Urban Neo 3 paketa sa najboljim benefitima. Emtel, imate prijatelje.